U narednih 5 dana znaće se odgovor na pitanja otvoreno prije 5 godina. Šta će biti sa aerodromima Crne Gore? Tender za davanje aerodroma u koncesiju raspisan je u oktobru 2018. za vrijeme vlade Duška Markovića, a u uži izbor ušle su 3 kompanije. 31. decembra smo rekli da ćemo odlučiti da li idemo u koncesiju ili ne idemo u koncesiju. Pokušat ćemo da angažujemo sva 3 ponuđača da daju najbolju moguću ponudu ukoliko budemo išli u tom pravcu. Kad je tako, poručuje premijer, mora se brzo odlučiti i kako dalje sa nacionalnim avioprevoznikom Air Montenegrom. Radimo upravo na jednom strateškom opredjeljenju to će biti poznato do kraja marta 2024. godine u kom pravcu će ići ta kompanija. Vrlo je bitno što je dobila IATA kod i na taj način ćemo raditi na povezivanju Air Montenegra sa velikim avioprevoznicima. Brzinu ističe i kad govori o drugoj dionici autoputa Mateševo-Andrijevica koji će se finansirati iz kapitalnog budžeta. Ići ćemo na brzi tender, paf, paf, i 24. u septembru želim da vidim Mašov u zemlji. I 2024. da se pokrene taj autoput i da se on napravi u rekordnom vremenu. Optimističan je premijer i kada je u pitanju Jadransko-Jonska cesta te brze ceste Bijelo polje, Pljevlja, Sarajevo, Bar Ulcinj prema Albaniji, dionica od obilaznice oko Budve preko Luštice do Splita te autoput Andrijevica-Peć. Tvrdi da će u januaru raspisati 6 tendera za idejna rješenja za autoputeve i brze ceste u Crnoj Gori. Sva ta idejna rješenja treba da se završe maksimum za 10 mjeseci, odnosno za godinu dana. I mi ćemo 25. godine krenuti u tendere za sve te projekte. Odjedno, nema čekanja. I ja se nadam da mi možemo da završimo sve ove autoputeve do 2030. godine. Spajić je pred privrednicima u Privrednoj komori rekao i da država može da finansira 900 miliona eura kapitalnog budžeta godišnje. Za kapitalni budžet ja ću da vrlo jednostavno nađem finansiranje. Jer za sve ovo će da bude i povrat novca i BDP će da raste. Od ministra energetike i rudarstva danas informacija da kada je u pitanju Nikšićka željezara, pregovaraju sa više potencijalnih investitora, uključujući i jedan konzorcijum iz Švedske. I ni na koji način ne bi nju stavljao u prvi plan, niti je favorizovao, niti bilo što komentarisao. Mogu vam reći da već negdje oko 10. januara očekujemo dolazak još i nerespektabilne kompanije Duferco, koja je sa sjedištem u Lozani, koja ima veze sa Čeličanom u Skoplju i Smederevu. Dakle, saslušat ćemo sve. Javni poziv za potencijalne investitore u željezaru traje do kraja januara.